Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić razgovaraju u Trebinju sa predstavnicima Udruženja osoba sa invaliditetom iz Istočne Hercegovine o unapređenju njihovog položaja i izmjenama zakona o socijalnoj zaštiti. Ostvarivanje prava na ličnu invalidninu i izmjene zakona o socijalnoj zaštiti bile su teme sastanka ministra zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alena Šeranića sa predstavnicima Udruženja osoba sa invaliditetom iz Istočne Hercegovine. Predstavnici udruženja zahtijevaju da se pravo na ličnu invalidninu proširi na sve osobe sa invaliditetom do 65 godina starosti, jer smatraju da sadašnje zakonsko rješenje prema kojem ovo pravo ostvaruju samo osobe koje su invaliditet stekle do 18. godine dovodi do neravnopravnog položaja. Danas se zahvaljujemo ministru Šeraniću koji je došao da čuje naše razloge jer želimo da učestvujemo i radimo na izmjeni tog zakona zajedničkim snagama. Znači, pored nas imaju još tu ostali savezi i mnogo udruženja koji žele da se uključe u ovu priču i želimo na najbolji način da je riješimo. Nas od početka znači ne interesuje iznos sredstava koji će osobe sa invaliditetom dobiti, interesuje nas da budu ravnomjerno raspoređena ta sredstva. Znači, nismo nikad tražili koliko novca je tu, samo želimo da to bude pravična raspodjela. Dušan Galić iz Trebinja invaliditet je stekao sa navršenih 18 godina i nekoliko mjeseci i po važećem zakonu ne ostvaruje pravo na ličnu invalidninu. Ko je stekao poslije 18. godine invaliditet ne dobija i mi se tu osjećamo diskriminisano i tražimo da se taj zakon promijeni. U Republici Srpskoj pravo na ličnu invalidninu trenutno ostvaruje oko 7700 osoba. Iz resornog ministarstva poručuju da će biti izmjena zakona, a da će sa predstavnicima udruženja zajednički raditi na pronalaženju najboljih rješenja. Ja sam upravo i došao ovdje da sa udruženjima razgovaram o njihovim zahtjevima, odnosno o toj problematici, da vidimo šta bi to i kakvi bi kriteriji trebali da budu u smislu izmjena zakona o socijalnoj zaštiti. Mi sljedeće godine planiramo novi zakon o socijalnoj zaštiti i ovo je sad već negdje, da tako kažem, razgovori sa korisnicima koji su uključeni u sve to, da vidimo šta bi bilo od interesa da krenemo već razmišljati o tome. Ima tu različitih stvari i razmišljanja različitih skupina ljudi, ne bi sad kroz izjave da to sve definišem, to je stvar svakako razgovora i sastanaka, ali smo ovdje razgovarali o određenim kriterijima koji bi mogli se razmatrati ako bi govorili o licima do 18 godina, o licima od 18 do 30 godina, to je omladina, a onda o licima od 30 do 65 godina u tom radno-pravnom statusu i uzrocima koji dovode do invaliditeta u tom periodu, pa da udruženja već malo razmišljaju o tome i mi ćemo zajedno sa njima da razmišljamo i da se onda vidimo kako bi došli već spremni na izradu novog zakona o socijalnoj zaštiti. Predstavnici udruženja očekuju da će zajedničkim radom sa resornim ministarstvom doći do rješenja koja će otkloniti, kako kažu, diskriminaciju prema osobama koje su invaliditet stekle nakon 18. godine.